Dino Suljković je održao koncert u foaje u Kulturnog centra u Novom Pazaru. Prisutni bili oduševljeni izvođenjem dijela najpoznatijih svjetskih kompozitora koje je izveo mladi Novopazarac. Naime, Suljković je student druge godine master studija u Njemačkoj, a osnovne akademske studije završio je na Fakultetu umjetnosti u Nišu. Suljković je osvojio više nagrada i priznanja kako na domaćim takmičenjima, tako i na međunarodnim. Mladom muzičaru mnogi predviđaju svjetsku slavu, a da li će biti tako, ostaje da vidimo.